Slede vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Sinoć oko 21.30 grupa maloletnika je kamenicama izlupala skupu dekorativnu podnu rasvetu koja je nedavno ugrađena na platovu u centru Novi Banovaca. U okviru temeljne rekonstrukcije centra ovog naselja od oko 15.000 stanovnika koja se ovih dana privodi kraju. Umesto da jedan od najvećih hrišćanskih praznika provedu u krugu svojih porodica, sinoć oko 21.30 grupa maloletnih lica za koje se pretpostavlja da se okupljaju u dvorištu osnovne škole u Novim Banovcima, kamenicama su razbili podno osvetljenje ispred Doma kulture u Novim Banovcima. I tamo što se detaljno uređenje centra u Novim Banovcima privodi kraju, pojedinci kao da se ne raduju što će s prvim prolećnim danima moći da uživaju u novom izgledu prostora u Školskoj ulici prema spustu ka Dunavu, oko hrama Svetog Vasilija Ostroškog, Doma kulture, Osnovne škole i Doma zdravlja. Istrčala sam i videla četvoricu dečaka koji su sedeli na klupama i jednog koji je, znači, stravičnom snagom, stravičnim besom i užasnim izrazom lica kamenom razbijao jednu po jednu sijalicu ovdje. Procenjena vrednost pričinjene štete je oko 500 evra, ukoliko se tome doda zamena podnih instalacija, šteta bi mogla da bude daleko veća. Uz apel roditeljima da povedu računa gde im se deca nalaze i šta rade tokom večeri, podsećamo da se radovi na uređenju centralne građevinske zone u Novim Banovcima izvode zahvaljujući Ministarstvu privrede i opštine Stara Pazova, koji su za ove namene izdvojili 50 miliona dinara. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će danas i sutra u Mostaru i Trebinju. Srbija je ove godine zemlja partner Međunarodnog sajma privrede u Mostaru, koji otvara srpski predsjednik. To je najveća sajamska manifestacija u Bosni i Hercegovini, na kojoj se predstavlja više od 60 preduzeća iz Srbije. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas obeležavaju drugi dan Vaskrsa, Vaskršnji ponedeljak. U novopazovačkim pravoslavnim hramovima u toku su Vaskršnje liturgije, koje traju od 4. do 10. aprila. Prvi radni dan nakon Vaskršnjih praznika je utorak 10. april, a ujedno sutra će se u školskim klupama naći i učenici koji su iskoristili prolećni raspust. Autobusi i vozovi sutra saobraćaju po redovnom redu vožnje. U 19. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca pobedili su u Novim Banovcima Radnički iz Zrenjanina sa 3-1. Radnički iz Nove Pazove je u Bačkom Jarku savladao Mladost sa 2-0, a Dunav i Stari Banovac je izgubio u Pančevu od Dinama 1945 sa 2-0. U 19. kolu Vojvođanske lige grupa Jug u Novom Sadu Indeks i Jedinstvo iz Stare Pazove igrali su nerešeno. Sremac je u Vojki pobedio Hajduk iz Divoša sa 1:0, a Podunavac iz Belegiša je u Čurugu savladao Hajduk sa 4:3. Jadran je u Golubincima u 20. kolu Sremske lige pobedio Hrtkovce sa 2:1. U većem delu dana pretežno sunčano, samo ujutru uz više oblačnosti sa kratkotrajnom kišom. Jutarnji 11, maksimalna dnevna 22 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.